Dolaskom nemačkog giganta MTU u Srbiju i Novu Pazovu, opština Stara Pazova je u privrednom smislu još više dobila na značaju. Lokalna samouprava finansira izgradnju kružnog toka i celokupne infrastrukturne radove oko buduće fabrike aviomotora. Opština je izašla u susret i gradimo ovaj kružni tok, odnosno ceo ovaj ulaz u MTU, odnosno celu infrastrukturu. Deo puta od 400-300 metara pored fabrike gde će i biti glavni ulaz u fabriku. Opština Stara Pazova je za pomenutu investiciju iz svog budžeta izdvojila preko 400 miliona dinara. Gasnu instalaciju, kanalizaciju, električnu mrežu, kako sam rekao, put, vodu, sve to radi. Negde oko preko 400 miliona dinara je uložila opština u infrastrukturu. To je bio takav dogovor kada smo se borili da MTU dođe u Staru Pazovu. S obzirom da su porezi na zemljište i porezi na plate zaposlenih jedni od glavnih prihoda lokalnih samouprava, ovaj projekat će se otvaranjem fabrike MTU ubrzo isplatiti, odnosno vratiti u budžet.